Na konferenciji za novinare u gradskom odboru Socijaldemokratske partije Srbije u Zrenjaninu javnosti su se obratili kandidat za poslanika u Skupštini Srbije profesor dr. Vladimir Marinković i član predsjedništva Milivoje Mirkov. Dr. Vladimir Marinković podsjetio je da je Socijaldemokratska partija Srbije održala tokom vikenda svoj drugi kongres na kome je izabrano novo rukovodstvo, a određeni su i dalji pravci delovanja partije u naredne 4 godine. Kako je rekao dr. Marinković, Socijaldemokratska partija Srbije je odredila i jasne ciljeve delovanja unutar buduće vlade Srbije. Definisan je jasan cilj ukoliko budemo participirali u narednoj vladajućoj koaliciji, da će prioritet naše politike biti razvoj ekonomije, privlačenje domaćih i stranih investicija, stvaranje jednog kvalitetnog ambijenta za rešavanje najvećeg problema u našoj zemlji, a između ostalog i koliko smo informisani, grada Zrenjanina, a to je problem nezaposlenosti. Znači sve kapacitete, ljudske, materijalne, finansijske, našu međunarodnu i regionalnu poziciju ćemo definisati i staviti u privlačenje investicija, u dinamične ekonomske reforme, u proces evropskih integracija i jačanje naše ekonomije. Smatramo da je jačanje ekonomije i privredni razvoj preduslov za ostvarenje i realizaciju naše socijalne politike, za brigu o marginalnim društvenim grupama, o socijalno ugroženim grupama i, kao što je lider naše stranke juče posebno apostrofirao, brigu o penzionerima. Da bi mogli da vodimo jednu socijalno odgovornu politiku, moramo imati društveni konsenzus, moramo razvijati socijalni dijalog sa sindikatima, sa predstavnicima poslodavaca i naravno na taj način obezbediti uslove da i socijalna politika bude kvalitetnija i bude što bolja, da zaštitimo manjinske zajednice, da unapređujemo ljudska i manjinska prava, ali kao najveći prioritet da razvijamo i da unapređujemo standard naših građana. Moram da napomenem da je jedan od najvećih problema u našoj zemlji velika nezaposlenost mladih ljudi, gotovo preko 50%, i pored svih ovih stvari kojima ćemo se baviti u narednom četvorogodišnjem periodu, naša briga o mladima će biti glavna. Investirat ćemo u obrazovanje, investirat ćemo u inovaciju, realizaciju preduzetničkih ideja, podršci start-up poslovima i istrajat ćemo da stvorimo jedno preduzetničko društvo umesto službeničkog društva koje sada imamo. Smatramo da Socijaldemokratska partija Srbije, kako na nivou cele zemlje, tako i na nivou Zrenjanina, ima dovoljno dobrih kadrova, kvalitetnih, stručnih, časnih i poštenih ljudi koji mogu da daju jako veliki doprinos realizaciji ovih ideja i planova. Član predsjedništva Socijaldemokratske partije Srbije Milivoje Mirkov istakao je da je socijalna pravda sada već zaboravljena kategorija. Odgovor na pitanje gde je ona nestala, pored ostalih, moraju dati i lokalne vlasti, ali i policija i pravosudni organi. Ne možemo se boriti protiv korupcije i kriminala na nivou države. Moramo to početi da radimo i u lokalnoj sredini. Ja mislim da i tužilaštvo i policija moraju dati jasan odgovor ko je ovde uticao da se budućnost grada, budućnost privrede Zrenjanina stopira. Mirkov je rekao i da će Socijaldemokratska partija Srbije biti siguran saveznik buduće vlasti u borbi protiv korupcije i kriminala, kako na državnom nivou, tako i na nivou lokalnih samouprava.